Pozdrav svima. Upoznat ćemo se sa potencijom tačke na krug. Neka je dat neki krug K, čiji je centar tačka S i tačka P van ovog kruga. Iz tačke P povucimo neku tangentu na krug K. Poznato je da je odgovarajući poluprečnik normalan na tangentu, to je ovaj crveni poluprečnik na slici. Neka dodirna tačka, tangente i kruga tačka T. Iz tačke T povucimo još neku pravu, nazovimo je recimo A, koja seče krug u tačkama A i E. Duž AT tetiva, pa je ugao AET periferijski ugao nad tetivom AT. Obeležen plavom bojom, kao što možete vidjeti. E sad, kako je T tangenta kruga, ugao ATP je tangentni ugao, a poznata je činjenica da je tangentni ugao jednak odgovarajućem periferijskom uglu, dakle ugao AET jednak je uglu ATP. Sada, ako posmatramo trouglove PAT i PET, možemo izvući zaključak da su ova dva trougla slična. Zašto su slični? Pa upravo smo objasnili zašto su uglovi kod temena E i T jednaki, dakle tangentni i periferijski nad istom tetivom. Međutim, zajednički im je i ugao kod temena P, dakle još jednom trougao PAT sličan je trouglu PET. Ako su dva trougla slična, odgovarajuće stranice su proporcionalne, pa recimo naspram ovih zelenih uglova kod A i T, oni su jednaki, naspram njih su stranice PT i PE. Dakle, PT naprema PE i uočimo i ATP i PET, rekli smo da su i ova dva ugla jednaka, naspram ovih uglova u trouglovima su stranice PA i PT, pa dakle važi da je PT naprema PE jednako PA naprema PT. Odnosno, kada se oslobodimo razlomaka, PT na kvadrat jednako je PA puta PE. PT je tangentna duž. Ako tangentnu duž obeležimo sa P, dobit ćemo da je P na kvadrat jednako PA puta PE. Ovaj broj P na kvadrat naziva se još i potencija tačke u odnosu na krug. Dakle, ako povučemo duž, odnosno pravu, koja seče krug u dve tačke, iz proizvodne tačke P, proizvod kraće i duže duži jednak je kvadratu tangentne duži. To kaže potencija tačke na krug. Sad, ako iz tačke P povučemo neku drugu pravu, koja će krug seći u tačkama B i C, analogno prethodnom razmatranju, imamo da je PT na kvadrat jednako PB puta PC. Pa ako povežemo ove posljednje dvije formule koje smo dobili, sledi da je PA puta PE jednako PB puta PC. Naravno i to je P na kvadrat. Dakle, ako iz proizvoljne tačke van kruga povučemo dve prave koje seku krug u nekim tačkama A, E, odnosno B, C, proizvod kraćih i dužih duži je uvek konstantan. Šta se dešava ukoliko je tačka P unutar kruga K? Povući ćemo dve tetive, A, B i C, D, tako da obe sadrže tačku P. Uočit ćemo trouglove dalje CPA i DPB. Uglovi kod temena A i kod temena D su jednaki, zato što su to periferijski uglovi nad tetivom BC. S druge strane, uglovi kod temena P su jednaki, zato što su unakrsni. Dakle, trouglovi CPA i DPB su slični. Ako su ova dva trougla slična, odgovarajuće stranice su proporcionalne, pa možemo postaviti proporciju naspram uglova PAC i BDP su stranice PC i PB,
a naspram uglova ACP i PBD su stranice PA i PD. Dakle, važi da je PC kroz PB jednako PA kroz PD. Odnosno, kada se oslobodimo razlomaka, PA puta PB jednako je PC puta PD. Dakle, isto kao i kad je tačka P van kruga, proizvod duži koje pripadaju istoj pravoj je uvek konstantan. Ako bi tačka P bila na krugu, recimo, onda bi se ona poklapala sa tačkama A i C, na primjer, pa bi jednakost i dalje važila zato što bi PA i PC bi bilo nula, pa bi ovaj proizvod bio jednak nuli. I još jedna stvar, ukoliko dve različite tačke imaju istu vrednost potencije na neki krug, to onda znači da je rastojanje tih tačaka od centra kruga jednako. To direktno proizilazi iz potencije tačke na krug.